Dodik, ostajemo neutralni, nećemo se priključiti bilo kakvim sankcijama. Centralna ceremonija obilježavanja Dana civilne zaštite. Goran Suvara, opozicija konstantno traži izgovore za neuspjehe. Sa državljanstvom i prebivalištem u Srbiji možete glasati i u konzulatu u Trebinju. Trebin je ujed zmije u februaru. Francuskinja koja pravi kolača u Trebinju, volim Republiku Srpsku, to je bila ljubav na prvi pogled. Džudist i Leotar osvojili 3 zlatne medalje. Danas oblačno sa padavinama, sutra postepen prestanak padavina. Dobar dan, gledate vijesti u 16:30. Kao što podržavam teritorijalni integritet Srbije i Bosne i Hercegovine, tako podržavam i teritorijalni integritet svih članica Ujedinjenih nacija, a tu svrstavam i Ukrajinu, rekao je danas Milorad Dodik, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Smatra da bi svi ostali procesi i pokušaj da se BiH svrsta na jednu stranu bili loši. To igra i rat velikih. I naravno da mi mali uvijek treba da preživimo sukob istorije velikih. I to je problem koji u svim ovim našim unutrašnjim kretanjima, procesima koji su takvi kakvi jesu i poznati javnosti, mi smo došli u poziciju da sada i našu stvarnost i svakodnevnicu opterećuje ovaj globalni sukob, globalni, bez obzira što opet na nekoj vrsti lokalni, ali globalni sukob. Republika Srpska, ja kao član predsjedništva, kao što podržavam teritorijalni integritet Srbije, kao što podržavam teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ne želeći da mijenjam taj integritet, i to je bilo jasne poruke svih ovih mjeseci i godina. Naravno da podržavam i teritorijalni integritet svih članica Ujedinjenih nacija, sve dotle dok te se stvari ne mijenjaju po ovaj put, i naravno riječ je o samoj Ukrajini. Sve ostali drugi procesi apsolutno pokušaju da se dovedu mi, da se svrstamo na jednu stranu, mi kad kažem ukupno u Bosni i Hercegovini, to je za nas bilo loše. Mislim da mi trebamo ostati neutralni, i mi smo taj stav iznijeli već ranije prvim danima ovog sukoba. Nažalost, neki misle da se moramo što hitnije svrstati, i to upravo obirajući stranu očekivano. Mi ćemo ostati, dakle, potpuno neutralni. Mi se nećemo priključivati ni sankcijama Evropske unije ni bilo koga. Predsjedavajući Savjeta ministara BiH Zoran Tegeltija izjavio je danas da Bosna i Hercegovina ima pozitivne makroekonomske pokazatelje i pozvao investitore da ulažu u BiH. Tegeltija je na investicionom samitu Evropske banke za obnovu i razvoj za Zapadni Balkan pozvao investitore da ulažu u Bosnu i Hercegovinu, te poručio da moraju da znaju da investiraju u prijateljsku zemlju. Današnji sastanak sa EBRD-om je bila prilika prije svega da se analizira dokle smo stigli u dosadašnjoj saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i naravno koji su naše prioriteti u budućnosti. U ovom trenutku EBRD ima aktivni portfelj u Bosni i Hercegovini od 1,3 miliona eura, od čega je 80% su projekti iz oblasti infrastrukture, 13% su projekti iz oblasti finansijskog sektora, a 7% su takozvani preostali projekti. Nama je vrlo važno da kažemo da u ovom trenutku se pregovara od 14 projekata sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, a vrijednost tih projekata je preko 560 miliona eura. Interesantno je da od tih 14 projekata, 8 projekata su vezane za grant sredstva koje se odobravaju putem EBRD-a, a 6 projekata su vezane za zajmove, odnosno za kredite. Preko 20% od ukupno od tih preko 560 miliona eura odnosi se na grant sredstva, zbog čega je vrlo važno reći da projekti sa EBRD-om dođu mnogo povoljniji i jeftiniji upravo zbog tih grant sredstava. Za nas su prioriteti u nastavku, naravno, saradnje sa EBRD-om i dalje veliki projekti iz oblasti infrastrukture, a to je završetak koridora 5C, svih njegovih dionica u ovom trenutku,
izgradnja infrastrukture željezničke, pogotovo dionice od Doboja do Tuzle i od Tuzle do Zvornika, i kao projekti u oblasti digitalizacije koje do sada smo jako, jako malo uradili. Nastavit će se naravno i svi oni projekti koji su vezani za komunalnu infrastrukturu, takozvani projekt zelenih gradova i sve ono što bude u interesu javnih preduzeća naših opština i naravno vlada Federacije i vlade Republike Srpske. Sutra se u Trebinju obilježava Svjetski dan civilne zaštite Republike Srpske i Međunarodni dan civilne zaštite. Ova manifestacija obilježava se svake godine u našem gradu. Ove godine održat će se vježba pod nazivom Štit 2022. Povodom obilježavanja Dana civilne zaštite održat će se manifestacija provjera ljudskih materijalno-tehničkih resursa, efikasnost reakcije timova, prvog odgovora u nesreći, hitnoj intervenciji, pružanja prve pomoći te evakuacija unesrećenih lica. Ova vježba bit će održana pod nazivom Štit 2022. Sutra je 1. mart, Svjetski dan civilne zaštite. Kao što ste vidjeli u proteklim godinama, u našem gradu je to bila jedna jako važna manifestacija. U Trebinju će sutra biti također održana. Ono što je jako važno jeste da je to centralni događaj, centralna manifestacija obilježavanja Svjetskog dana civilne zaštite u Republici Srpskoj. Imaćemo priliku da ugostimo pripadnike Republičke uprave civilne zaštite zajedno sa njihovim direktorom gospodinom Milanom Novitanovićem i to nam je veliko zadovoljstvo. Inače, sami cilj jeste obilježavanje ovoga dana, jeste ukazati na značaj ovih jedinica pripadnika službi zaštite i spasavanja, koji svakako vidjeli smo šta te službe znače u nekom prethodnom vremenu i vremenu korone i kada su bili neke oluje, snijegovi. Radi se o ljudima jako vrijednim koji su spremni da rizikuju svoje živote da bi spasili neki drugi. Tako da smatramo da te službe treba da imaju na značaju i ne samo onda kad su potrebni gradu i državi, nego i onom drugom redovnom vremenu da se njima malo više posveti pažnje. Sve radnje bit će realizovane praktično uz angažovanje svih jedinica koje se u ovakvim situacijama mogu angažovati kao snage prvog odgovora. Nakon postrojavanja jedinica zaštite predviđeno je obraćanje gradonačelnika i komandanta štaba za vanredne situacije grada Trebinja gospodina Mirka Ćurića. Naravno, grad Trebinje je svakako i gradonačelnik gospodin Mirko Ćurić su primjer kako se odnosi prema tim službama i u ovom gradu te službe, posebno zbog toga što je gospodin Ćurić gradonačelnik grada Trebinje bio i pripadnik civilne zaštite, tako da ove službe u našem gradu imaju punu pažnju. Ja bih htio još ono što je važno da istaknem jeste ta satnica, znači sutra na prostor bivše kasarne Luka Vukalović od 10.30 počinje zborom, znači združnih jedinica službe zaštite službe i spasavanja. U 11 sati počne taj jedan dio svečani gdje će biti intoniranje naše himne, a zatim i obraćanja zvaničnika. Poslije toga krećemo u 11.30 sa vježbom. Ono što bih svakako htjelo, da pošto će biti zvučni signal uzbune u našem gradu, a nije 15. nije, tako da se građani nemaju razlog uznemiravati, radi se o vježbi, bit će veliko prisustvo službi, imat ćemo jedan defile kroz sam grad svih tih pripadnika službi, tako da ja u ovom slučaju, znači neće to predugo trajati, želim da se izvinim građanima ako ćemo u jednom trenutku malo da ometamo život u našem gradu, ali to je svakako u korist svih nas. Osim cilja ukazivanja na ove službe, ono što je jako važno napomenuti jeste cilj za uvježbavanje radnji i postupaka koji bi bio u realnom scenariju. Iako ova javna ustanova radi sve što je u njihovoj mogućnosti da se obezbjedi i obuči za sve potrebno, nadaju se da njihove službe neće imati previše svog posla. Građani koji imaju državljanstvo i prebivalište u Srbiji moći će uz prethodnu prijavu glasati na parlamentarnim i predsjedničkim izborima Srbije i u konzulatu u Trebinju. Građani koji imaju državljanstvo i prijavljeno prebivalište u Srbiji moći će i u Trebinju da iskoriste svoje pravo i izađu na parlamentarne i predsjedničke izbore u Republici Srbiji koji će biti održani 3. aprila ove godine.
Naime, državljani Republike Srbije koji imaju prijavljeno prebivalište u Republici Srbiji mogu preko ambasade Republike Srbije u Sarajevu, generalnih konzulata Republike Srbije u Banja Luci i Mostaru, kao i preko konzularnih kancelarija u Trebinju i Drvaru, najkasnije do 12. marta podnijeti zahtjev da se u jedinstveni birački spisak upiše podatak da će na predstojećim izborima glasati na jednom od biračkih mjesta u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. Konzularna kancelarija Trebinje do 12. marta ove godine primaće zahtjeve za glasanje na predstojećim izborima svakog radnog dana od 8 do 20 časova. Zahtjev za glasanje može se podnijeti lično, putem pošte ili putem e-maila. Detaljne uputstva o načinu prijavljivanja za predstojeće izbore, kao i potrebni obrasci, mogu se naći na sajtu diplomatsko-konzularnih predstavništva. Povodom slučaja snimka bivšeg odbornika PDP-a u Skupštini grada Banja Luka Ivana Begića, koji je potresao političku scenu Republike Srpske, oglasio se i Goran Suvara, iznoseći svoje lične stavove, kao i određene informacije o djelovanju opozicije u našoj državi. Goran Suvara oglasio se povodom slučaja koji je potresao političku scenu Republike Srpske. U pitanju je slučaj snimka bivšeg odbornika PDP-a u Skupštini grada Banja Luka Ivana Begića. Begić je tužio Suvaru zbog navodnog ucjenjivanja. Za našu televiziju Suvara je izjavio da nema nikakve veze sa ucjenom, te poručio da nadležne institucije rade svoj posao. Činjenica jeste da sam ja, ajte da kažem, ispratio situaciju o relaciju Draško Stanjvuković-Begić. Činjenica da jesam, da sam prvi znao da je Begić i prvi sam objavio da je zbog te ljubavne veze Begić završavao na psihijatrijskom liječenju i bla, bla, bla. I pazite šta se dešava. Dešava se jedna situacija, Begić je u nezgodnoj situaciji. Ja ne mogu njega razumjeti, ali razumijem situaciju, pazite. Činjenica jeste da Begić je prodao svoj telefon gospodinu Milanu Radoviću. To je činjenica. E sad pazite, šta se dešava? Begić da bi se oprao kod Raška. Znači, nije smio reći. Begić je objavljeno i ja sam... Prije, ne znam mnogo, u jednom tekstu možda će ga čak i naći poslati da se planira Begić biti potpredsjednik Republike Srpske, što mu je obećao gospodin Radović. Znate kako je došlo? Došlo je do susreta Begić Radović, zato on često Radovića spominje u tom nekom kontestu, i Begić je obećano da taj snimak neće ići nigdje. Znači, taj snimak, i ja mislim da sam sinoć ili preksinoć napisao to jedan tekst na svom sad blogu, napisao sam da je činjenica jeste da je on prodao Radoviću telefon sa snimcima. Pazite, odmah da znam, nije to kraj priče. Znači, ovo, ja sam pustio snimak, znači ja sam ga pustio preko portala Autentično koji su oni rušili, ruše ga i dan danas. Pazite, ja sam pustio ponosni, bez ikakvih političkih pristranosti ovim ili onim. Znači, ja sam jednostavno htio da narod sazna ko je. Meni je samo drago što se narod probudio i vidio ko je ko. Znači, ne pravdam se ja. Ne kažem, nek sud, policija, tužioci ne krade svoj posao. Ja nikad nisam ga ucijenio, nije mi ni namjera, jer pazite, pa jasno je, svi Banja Lučani koji su bar tri puta došli u Banja Luku znaju da taj Begić nema para, nego šta je činjenica da on svojim istima, kako ja kažem to, drnči pare od Raška. Suvara dodaje da ima informacije i u slučaju da je Nenadu Nešiću, predsjedniku DNS-a, tražen novac kako bi bio prihvaćen u opoziciji. Od Nešića je traženo, da li, nemojte mi samo držati riječ, milion griješim, pošto je velike, milion i po ili dva i po miliona eura. Znači ovako, od Nešića Nenada, gospodin Vukan preko svojih ljudi tražio 2,5 miliona ili milion i po eura, da bi ga oni priznali kao punopravnog člana opozicije i ponudili mu, znači to je Radovićeva Jelena ideja, ponudili mu mjesto ministra unutrašnjih poslova. I ja znam, vjerujte mi, pouzdan i provjereni izvor. Kao što sam dobio i snimak pouzdan, znači sve sam pisao tačno. Kao što je bilo 2015. Pouzdan izvora ima. Nešće rekao, ne pada mi na pamet da vam dam dinara, ne da nećete, ja ću sam da se kandujem
DNS će imati kandidate na svim nivou. Kako Suvara tvrdi, postoje dokazi i da narodni poslanik Nebojša Vukanović nema fakultetsku diplomu. Vukan nije prestao kontakt sa mnom. Ja sam bio unutra, kad kažem unutra, bio sam u zatvor. Čim sam izišao, Vukan je stupio kontakt sa mnom. Znači, ja sam objavio tu na portalima, objavio sam na društvenim mrežama. Vukan meni šalje poruke. Ja taj telefon imam i spreman sam ga dati na vještačenje i on meni traži snimke. I ja mu dam snimke. On to proda. Tako da je sve lažna priča. Lažna je priča o nekakvoj učini. Lažna je priča. Evo, ja imam saznanja, ne mogu da potvrdim, ali evo, ja ću sad garantovati da je tako, da Vukan nije fakultetsko obrazovan. Znači, nije završio fakultet. Znači, nije završio. Neko on pokaže svoju vetkovanu diplomu. Evo, neko on pokaže diplomu. Ja, kad god oni hoće, ja i oni oči u oči. Znači, nemam ništa sa učinom. Goran Suvara je zaključio da opozicija u Republici Srpskoj konstantno traži izgovore za neuspjehe, te da je na prošlim izborima 2018. godine jedan od izgovora bio i spominjanje njegovog imena. Mlađeg muškarca iz Trebinja juče je ujela zmija dok je radio na seoskom imanju. Iz Trebinske hitne pomoći rekli su nam da je pacijent stabilan, te da Trebinska bolnica ima dovoljno seruma protiv zmijskog otrova. Pacijent je juče oko 16 časova dovežen ovdje u hitnu pomoć, stabilan i navodio je da ga je ujela zmija, navodno neka mala i šarena zmija, što otprilike po opisu ne spada u ove naše otrovne zmije, ali je rekao da ga je ujela, i nije tipično za ovo doba godine baš da bude ujet zmija, ali eto, desio se. Pacijent je bio stabilan, ovdje dežurna ekipa mu je dala svu terapiju i serum protiv ujeda otrovnica i svu ostalu potrebnu terapiju za takve pacijente. Kao što sam rekao, pacijent je bio stabilan, ali je za svaki slučaj prebačen na odjeljenje intenzivne njege radi daljeg promatranja. Jeste li ranije imali ovakvih slučajeva u ovo doba godine ujed zmije? Da se ja sjećam, nisam. Baš rijetko, kao što sam rekao, to se baš rijetko dešava u ovo doba godine. Prije ljeta je bila informacija da nema, ali bilo je onda nabavljanje serum i bilo je tokom cijelog ljeta i uvijek bilo seruma dovoljno. Ista je sada situacija, ima dovoljno seruma. Novi virus korona potvrđen je kod 10 osoba, a izvršeno je testiranje 72 laboratorijska uzorka. Prema mjestu prebivališta po 3 osobe su iz Banja Luke i Bratunca, 2 iz Laktaša i po 1 iz Bjeljine i Zvornika. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo prijavljena su 3 smrtna slučaja. Radi se o 2 muškarca i jednoj ženi srednje i starije životne dobi iz Banja Luke, Šipova i Šamca. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Policijski službenici policijske stanice Gacko dana 27. februara 2022. godine lišili su slobode lice inicijala PP iz Gacka zbog sumnje da je počinilo krivično djelo, oštećenje i oduzimanje tuđe stvari. Lice se sumnjiči da je dana 27. februara 2022. godine oko 12.40 časova posle ponoći u ulici Nemanjinoj opština Gacko u jednom ugostiteljskom objektu polomilo invertar i udaljilo se sa lica mjesta. Operativnim radom na terenu i na osnovu prikupljenih saznanja, policijski službenici policijske stanice Gacko lišili su slobode lice inicijala PP. O svemu obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Trebinje, policijski službenici izvršili su uviđaj na licu mjesta i u toku je rad na dokumentovanju krivičnog djela, oštećenje i oduzimanje tuđe stvari. Obavještavaju se roditelji djece koja će pohađati program pripreme pred polazak u školu da su dužni dostaviti ljekarsko uvjerenje i uredne briseve u upravu dječjeg vrtića Budućnost. Program počinje 1. marta 2022. godine, a održavaće se u terminu od 15 do 18 časova u prostorijama nekadašnje muzičke škole. Univerzalna škola sporta i korektivne gimnastike Spartakus iz Gacka proteklog vikenda organizovala je za djecu školu skijanja na ravnoj planini kod Pala. U toku trodnevne obuke 14 polaznika su uz pomoć instruktora savladali osnovne tehnike skijanja.
Nina Zurovac i Katarina Filipović, članice atletskog kluba Trebinje, ostvarile su zapažene rezultate na zimskom bacačkom kupu Bosne i Hercegovine, koji je juče održan u Sarajevu. Nina Zurovac je u kategoriju juniorki osvojila zlatnu medalju u bacanju koplja, a srebrnu u bacanju kugle. U uzrastu mlađih juniorki Katarina Filipović je bila najbolja u bacanju koplja, dok je u bacanju kugle osvojila treće mjesto. Gligor Košutić je u bacanju kladiva u uzrast seniora osvojio treće mjesto. Oko 60 vozača sa kamionima i robom srpskih registracija koji ne mogu da izađu iz Ukrajine u Rumuniju u teškoj je situaciji. Predsjednik Udruženja za međunarodni transport Neđo Mandić istakao je za Tanjug da srpski teretnjaci napuštaju Ukrajinu ka Poljskoj i Mađarskoj, dok bez objašnjenja ne mogu u Rumuniju preko prelaza Đakovo. U koloni je 40 vozila i još oko 20 na odmorištu. Vozače preskaču i u podjeli hrane i hljeba, a oni nemaju gdje da kupe. Bukvalno ostaju bez hljeba, rekao je on. Mandić kaže da ukrajinska strana ne daje objašnjenje zašto kamioni registracija drugih država prolaze i sa ruskom i sa ukrajinskom robom, a srpskim se to ne dozvoljava. Mislili smo da je problem što se vozi ruska roba, ali nije jer se ne puštaju ni naši kamioni koji voze ukrajinsku robu, rekao je on. Dodaje da je o situaciji od početka obavještavana Privredna komora Srbije i Ministarstvo saobraćaja. Stalno ažuriramo spiskove sa podacima o vozačima i vozilima koji su u problemu na toj granici, rekao je on. Dodao je da bi vozači mogli da pređu granicu bez vozila i robe, ali to ne dolazi u obzir jer teško da bi ikada onda ponovo pronašli i vozila i robu. Očekujemo da se problem na nivou države Srbije i Ukrajine što prije riješi, situacija je teško izdrživa, rekao je on. Donosimo vam zanimljivu priču Francuskinje koja se preselila u Trebinje i otvorila poslastičarnicu Odelis u srcu starog grada. Kako kaže, zaljubila se u Republiku Srpsku na prvi pogled. Miris francuskih kolača i torti naveo nas je da svratimo u poslastičarnicu Odelis u samom srcu Trebinja. Dobar dan svima, bonjour à tous et bienvenue à Odelis. To je dobrodošli kod nas u Odelis. Naša radnju poslastičarna. Izvinite za moj tardan srpski, ali pokušat ću da što bolje pričam. Laura dolazi sa juga Francuske, ali je jedan period života provela u Beogradu. Tada se oduševila našim krajevima, te poželjela da okrene novi životni list i preseli se kod nas. Ja najviše volim Republiku Srpsku. Moj kum živi u Bileći. I ja sam bila kod njega kad sam tražila stan, a on mi je preporučio da možda gledam u Trebinju, pošto je to više svjetski grad, ima blizu Crna Gora, Hrvatska, pa možda bude za mene malo bolje nego neki manji grad u Republiku Srpsku. I došla sam i bila je ljubav na prvi pogled, mnogo lijep, sređen grad. Po struci je prevodilac, tako da govori 6 jezika. Ljubav prema kolačima navela je da kroz igru sama ispeče zanat. Ja svaki vikend tamo u Francuskoj bi napravila neki baš poseban kolač. I onda postao je neka ne igra, ne znam kako da kažem, ali da svaka nedelja bude još ljepše kolač i još teže da se napravi. I tako sam, mislim, znam dosta stvari i pokušavam da pratim trend, pošto mi kod nas ima trendovi za kolače. Neki majstor može da ismisli jedan kolač 6 mjeseci i da ovako da bude savršen recept. Tako da je mnogo drugačije nego ovdje. Ostatak ove neobične priče donosimo vam sutra u jutarnjem programu, samo na kanalu Herceg Televizije. Judist i Leotar osvojili su 3 zlatne medalje i ekipno 3. mjesto u konkurenciji seniora. Zlatne medalje za seniore osvojili su Božidar Vučurević i Mitar Mrdić,
dok se zlatom za poletarce okitio Viktor Bjelogrlić. Na prvenstvu Republike Srpske za seniore i poletarce koje je ovog vikenda održano u Banja Luci, džudisti Leotara ostvarili su još jedan odličan uspjeh. Osvojili su 3 zlatne medalje i ekipno 3. mjesto u konkurenciji seniora. Imamo znači 3 prvaka države, 2 seniora, Božidar Vučurić u kategoriji do 81 kg, Mitar Mrdić kategoriji do 90 kg i Viktor Bjelogrlić kao poletarac do 30 kg. Njihov trener je jako zadovoljan rezultatima koje su postigli. Kako ističe, neće se na tome zaustaviti, već će nastaviti da vrijedno treniraju kako bi samo nizali uspjehe. Utisci su dobri, opravdali su očekivanja i očekujemo još bolje rezultate. Intenzivno su se pripremali tokom zime kako bi spremno dočekali predstojeća takmičenja. Pa mi smo se intenzivno pripremali tokom zime i sada već kreću državna i republička prvenstva i sljedećeg vikenda svi osvajači medalja će učestvovati na prvenstvu Bosne i Hercegovine za seniore i poletarce. Već 13. marta ćemo biti na turniru Herceg Novom praznik Mimoze. Tradicionalno svake godine učestvujemo na tom turniru. Nakon toga slijede prvenstvo Republike Srpske na Palama za juniore i kadete, za starije pionire i kadete gdje očekujemo još nekoliko prvaka države. Ovim putem našim džudistima želimo puno sreće u narednom periodu i da se kući vrate sa što više zlatnih medalja. Žuto upozorenje zbog vjetra danas je upaljeno za područja Foče, Trebinja, Bihaća, Livna i Mostara. Udari vjetra na području Bihaća, Livna i Mostara očekuje se da će imati snagu od 40 do 60 km na čas, objavljeno je na stranici Meteo Alarma. Na području Foče i Trebinja vjetar će biti mjestimično pojačan sa udarima većim od 40 km na čas. Žuti Meteo Alarm koji upozorava na potencijalno opasno vrijeme na snazi je cijeli dan. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Sutra jutro pretežno oblačno i hladnije. Od zapada preko centralnih predjela ka istoku još sa susnježicom i snijegom. Na jugu pretežno vedro. Tokom dana postepeno prestanak padavina sem na planinama gdje će biti slabo snijega. Na sjeveru sa razvedravanjem u sunčane intervale. Na jugu sunčano i povremeno vjetrovito. Uveče i tokom noći suvo, smanjenje oblačnosti i pad temperature uz pojavu mraza. Minimalna temperatura od minus 4 do 3 u višim predjelima i na planinama od minus 8 stepeni Celzijusa. Maksimalna temperatura od minus 3 do 4 stepena na jugu i sjeveru do 8 stepeni Celzijusa. Danas slab snijeg će padati samo ponegdje na istoku, u Hercegovini i na sjeveroistoku u sunčane periode. Tokom prije podneva počinje slab snijeg koji će padati i tokom dana. U višim predjelima i na planinama jače padavine uz dalji porast snježnog pokrivača. Na sjeveroistoku u Semberi i Posavini pretežno suvo uz slabu kišu i susnježicu samo povremeno. Na jugu Hercegovine vjetrovito i oblačno uz povremenu kišu tokom poslije podneva. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Na jugu i planinama na zapadu umjerena do jaka bura, povremeno uz olujne udare. Maksimalna temperatura od minus 2 do 4, na jugu i sjeveroistoku od 8 stepeni Celzijusa. Bilo je to sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije.